Biosens, istraživačko-razvojni institut za informacione tehnologije biosistema, osnovan je 2015. godine i pionir je digitalne transformacije poljoprivrede u Srbiji. Jedno od aktuelnih istraživanja Biosensovih naučnika obuhvata i elektrohemijske katalize. Elektrohemijska kataliza je proces koji se odvija u biološkim sistemima uz upotrebu električne struje i enzima kao katalizatora. Bioelektrohemijski senzori su napredni senzorski uređaji koji koriste biološke katalizatore poput enzima ili mikroorganizama za detekciju specifičnih supstanci u različitim uzorcima. Omogućavaju interakciju između bioloških komponenti i elektroda, a promene u električnim svojstvima koje nastaju tokom tih interakcija koriste se za precizno merenje koncentracije ciljanih analita. Osnovne inovacije u oblasti elektrohemijskih senzora su prvenstveno različiti 2D nanomaterijali koji pospešuju elektrohemijsku katalizu i detekciju određenog tipa molekula ili iona od interesa. Senzori kao takvi svakako, ja vidim tu veliku ulogu i napredak različitih 2D nanomaterijala kao elemenata koji će svakako elektrohemijske senzore podići na jedan novi nivo gde će svakako i osetljivost i njihova raspoloživost i opsezi detekcije biti na jako većem nivou. Osim velikog značaja na polju biotehnologija, pre svega farmakologije i medicine, namera je da pronađu primenu u borbi sa klimatskim promenama, ali i u prehrambenoj proizvodnji. Što se elektrohemijskih senzora tiče, samo njihovo korišćenje i tekako smanjuje recimo korišćenje velike količine otrovnih i po životnu sredinu ne tako dobrih reagenasa koji se koriste u analizi detekcije u različitim drugim biohemijskim laboratorijama. Sa druge strane, ako govorimo samo o elektrohemijskoj katalizi, ona i tekako može da pospeši zaštiti životne sredine iz razloga što elektrohemijskom katalizom recimo na najprostiji način možete kondenzovati ugljen dioksid iz vazduha, pretvarati u neke recimo organske jedinjenje i na taj način bukvalno prečišćavati atmosferu od toksičnog ugljen monoksida i ugljen dioksida. Elektrohemijskim senzorima moguće je detektovati različite vrste iona, molekula, tumor markera, toksina, pesticida. Senzorska tehnologija tako značajno olakšava procenu plodnosti zemljišta i detekciju genetski modifikovanih organizama u hrani.